Od početka marta meseca primjetan je povećan broj obolelih od koronavirusa, kaže doktorka Radmila Zec, epidemiolog Zavoda za javno zdravlje Pirot. Kako dodaje, ovaj epidemijski talas trajaće duže, bit će primjetan veći broj obolelih u narednih 6 nedelja. U proseku na dnevnom nivou registruje se 40 novoobolelih lica sa područja okruga. U zadnje 2-3 nedelje brojke se drže i broj obolelih i broj u bolnicama. Ono što je za ovaj period jako karakteristično i loše, najgore od početka pandemije, da imamo najveći broj smrtnih slučajeva u kratkom vremenu u opštoj bolnici, da je negde do 19. aprila registrovano čak 29 smrtnih slučajeva, ali u celoj Srbiji je tako, znači u ovom periodu registruje se veći broj smrtnih ishoda. Ono što je možda dobro da se manji broj hospitalizuje, veći broj se otpušta, ali još uvek imamo povećan broj pregleda u COVID ambulanti, u COVID ambulantama na okrugu. Vikendom je nešto manji taj broj, subotom i nedeljom, ali ponedeljkom i petkom naročito ide i do 250 pregleda. Što se tiče dostupnosti vakcina, danas je u Pirot stigla Pfizerova vakcina. U četvrtak ili petak najavljena je Sputnik vakcina, odnosno ruska za prve doze, a krajem nedelje očekuje se da stigne i kineska Sinopharm vakcina. Prvom dozom je vakcinisano 20.666 lica, drugom dozom blizu 16.000, 15.639 do juče. Ja sam pravila presek 14. aprila kada sam računala obuhvat populacije, da je na nivou okruga čak 32% vakcinisano osoba starijih od 18 godina, a samo za Pirot je, Pirot je sa najvišim obuhvatom 30,4, a iza njega je Bela Palanka, zatim dolazi Dimitrovgrad i najniži obuhvat, nešto iznad 20%, ima opština Babušnica. Ključne mere za zaštitu od koronavirusa jesu nošenje maski, higijena ruku i respiratorna higijena, kao i održavanje fizičkog rastojanja među osobama od najmanje 2 metra, koje mora poštovati svaki pojedinac, podsjetila je doktorka Zec, epidemiolog Zavoda za javno zdravlje Pirot.